Poštovani gledaoci, pratite vesti televizije In Oktobar. Moje ime je Nataša Đurić. Ekonomska jedinica Vodovod 2. oktobra redovno radi na održavanju vodovodne mreže, a nešto više o trenutnim radovima ove ekonomske jedinice rekao nam je Rade Miščević, tehnički rukovodilac u ekonomskoj jedinici Vodovod. Aktualni su neki, da kažem, redovni radovi, znači deo ekonomske jedinice Vodovod zadužen za grad. Kod njih je samo sada aktualno čitanje, redovno mesečno, znači firmi i kućnih savjeta. Imamo, znači, prespajanje nekih priključaka i imali smo neke manje intervencije, znači nemamo ništa krupno u ovih dana. Deo vodovoda zadužen za sela imao je problema u Sočici, znači u Sočici je došlo do kvara na motoru pumpe i došlo je do zamene, znači morali su da menjaju motor, sad prilagođavaju sistem, znači to malo duže traje dok se pokvareni, znači motor ne popravi, tako da su posle zamene praktično svaki dan su išli, znači, u kontrolu u Sočicu. Znači to je njima osnovno, znači pored toga imaju isključenja, mislim da je na redu bilo Ritiševo i to je to. Kanalizacija, uglavnom nemamo nekih većih intervencija, ali imali smo dosta manjih, znači prijava građana, tako da danas imamo tri intervencije, posle toga, znači, ide preventivno održavanje koje je prekinuto u Margitskom naselju i dalje ćemo nastaviti po našem ustaljenom krugu preventivno održavanje. Firme koje za poreze i doprinose duguju po 2 miliona dinara moći će svoje obaveze da otplate na rate u roku od čak 5 godina umesto do sadašnje 2. Redovnim namirivanjem rata stiču i pravo da im se kamata otpiše u celosti. Preduzeća sa većim dugovanjima svoje obaveze mogu da plate u istom roku, ali im se otpisuje samo 50% kamate. Ovo je predviđeno najnovijim izmenama Zakona o poreskom postupku i administraciji, koje su se pred poslanicima Skupštine zajedno sa setom ekonomskih zakona našli po hitnom postupku. Kako bi se olakšala naplata za ostalih dugovanja, izmenama ovog propisa podiže se i prag proseka duga na 1,5 milion dinara, za koji će dužniku moći da se odobri reprogram, ali se neće zahtevati obezbeđenje ni hipoteke, ni zaloge, ni menice, ni bankarske garancije. Ova će posebno pogodovati preduzetnicima kojima je zakon do sada tražio obezbeđenje za reprogram dugova iznad 200.000 dinara, dok je ova granica za preduzeća bila 1 milion dinara. I građani neće morati da polažu garancije ukoliko reprogramiraju svoj poreski dug koji ne prelazi 200.000 dinara, što je duplo veći iznos od dosadašnje granice za koju se zahtevalo obezbeđenje duga. Kamata na poreski dug, kako je predloženo, biće u iznosu referentne kamatne stope Narodne banke Srbije, koja je sada 4,25%. Porez će moći da se plati predajom stvari, odnosno kompenzacijom, ali i konverzijom poreskih dugova u vlasnički udeo u kapitalu poreskog dužnika. Otpis dugova odobravaće se poreskim dužnicima koji redovno izmiruju dugove i tekuće obaveze, tako što se po isteku 12 meseci redovne isplate otpisuje 50% kamate. U Nacionalnom registru potrošačkih prigovora u 2015. godini zabeleženo je 13.934 žalbi potrošača koji su se najviše žalili na kvalitet obuće, saopšteno je u Pokretu za zaštitu potrošača. Najviše prigovora odnosi se na obuću 14,7%, a slede računari 9,85%, mobilni telefoni i bela tehnika. Evidentirana udruženja za zaštitu potrošača imaju pravo na pristup Nacionalnom registru potrošačkih prigovora i u direktnom kontaktu sa potrošačima prikupljaju podatke o žalbama i dostavljaju ih Ministarstvu za trgovinu, turizam i telekomunikaciju, a zatim te prigovore unose u Nacionalni registru.
registar. Nacionalni registar potrošačkih prigovora, koji je počeo da radi u 2015. godini, prati i otklanja nepravilnosti na tržištu u cilju zaštite potrošača. Institut vansudskog rešavanja potrošačkih sporova već je pozitivno rešio nekoliko zahteva potrošača. Očekuje se da u narednom periodu taj institut zaživi i da to bude korisna novina koja će smanjiti troškove i duge mukotrpne sporove. Porodica Simić i Društvo srpskih domaćina u Vršcu organizovalo je simpozijum na temu kako se boriti protiv mržnje i nasilja u društvu među decom i omladinom. Vodimo borbu protiv nevidljivog neprijatelja, nevidljivog zla. Cilj borbe je borba protiv nasilja među maloletnicima, adekvatno sankcionisanje poznatih maloletnih delikvenata i izmena nekih zakona koje su direktno vezane za Vukašinov slučaj na teška ubistva među maloletnicima. Vidjet ćemo šta ćemo uraditi, daćemo sve od sebe. Ako mogu ja da dam sve od sebe, možete i svi vi. Ako ja imam snage, svi vi imate snage. Ako Vukašin ima snage, ako je imao snage da odbrani svog druga, svi mi trebamo da imamo snage da branimo svoju decu. Do kraja dana očekuje nas umereno oblačno vreme. Temperatura će se kretati u intervalu od 6. do 10. stepena. Vetar je u istočni duva brzinom do 8 metara u sekundi. Meteorolozi za sutra predviđaju umereno oblačno vreme. Minimalna jutarnja temperatura iznosit će 5, a maksimalna dnevna dostići će 11. stepen. Vetar jugoistočni duvaće brzinom do 10 metara u sekundi. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program.